Povodom 9. srpskog letnjeg festivala folklora i 18. međunarodnog festivala folklora Vlaška 2018. koji će se održati od 8. do 15. jula, danas je održana medijska prezentacija ove manifestacije na kojoj su govorili Ana Đurđević, predsednik kulturno-umetničkog društva Šumadije iz Vlaške i predsednik organizacionog odbora, i Zoran Jocić, član veća gradske opštine Mladenovac. 18. međunarodni festival folklora ove godine biće organizovan u period, održat će se u periodu od 8. do 12. jula 2018. godine. Ono što verovatno sve najviše zanima jesu ko su učesnici našeg festivala. Učesnici ove godine su Rusija, Kolumbija, Meksiko, Turska, Mađarska, Bugarska, Slovačka, Kanada i naravno prijatelji iz Ugljevika. Festival zvanično traje tri večeri, odnosno 9., 10. i 11. jula. Ono što je već nekoliko godina praktikujemo, to je jeste navečerje festivala, odnosno to je večer srpskog folklora, kada naši gosti iz inostranstva koji su stigli imaju priliku da se upoznaju sa srpskom kulturom, tradicijom, i to je neko večer dobrodošlice, znači, za naše goste iz inostranstva. Na navečerju koje će se održati 8. jula, dan pre zvaničnog otvaranja, učestvovaće kulturno-umetničko društvo Slavko Manojlović iz Mladenovca, Ljubomir Ivanović Geđa iz Kovačevca, Kosmaj iz Sopota i kulturno-umetničko društvo Vojvoda Janko Katić 1896. iz Mladenovca. Program počinje sve četiri večeri u 20.30. Ono što bih htela da naglasim jeste da je ulaz slobodan i da kogod želi, održat će se na letnjoj sceni u Vlaškoj, u školskom dvorištu. Prvog narednog dana, to jest 9. jula, na ulicama grada Mladenovca održat će se defile. Defile počinje u 11 sati, a u sklopu defilea i delegacije svake grupe imaće prijem kod predsjednika opštine. Potom u sklopu defilea na trgu, gradskom trgu, sve grupe izvešće 2-3 minuta programa, čisto kako bi se sugrađani videli šta ih očekuje, čemu mogu da se nadaju sve tri festivalske večeri. Zvanično, otvaranje festivala počinje 9. u 20.30. To prvo veče imamo, učestvovaće sve grupe i naravno sve grupe koje dolaze i naše kulturno-umetničko društvo, odnosno domaćin Šumadija. Narednog dana je planirana manifestacija koja već 12. po redu manifestacija od predaka za budućnost. Ona će se organizovati u porti crkve u Vlaškoj i to je manifestacija koja je verovatno već nadaleko poznata, gde naše žene iz Vlaške koje imaju svoje udruženje imaju prezentaciju i konzumaciju srpskih tradicionalnih jela i pića. U sklopu te manifestacije priređen je i sabor frulaša, likovna kolonija, imaće program dečijeg ansambla, seoski sveštenik će održati predavanje u crkvi za inostrane grupe. Uveče takođe opet počinje program u 8.30 i tako i narednog dana. Ono što smo se trudili jeste da to slobodno vreme kada naši učesnici nemaju program, uspemo da im nekako organizujemo da se što više upoznaju sa Srbijom. Tako da će imati izlete ovde po Mladenovcu, imaće mogućnost korišćenja bazena u sportskom centru i celog sportskog centra. Treći dan kada imaju najmanje obaveza, planiran je izlet za Beograd. I posle, u sredu je zvanično zatvaranje festivala u 20.30. Naredni dan svi naši učesnici sele se za Ugljevik i tamo se nastavlja naš festival 13. i 14. jula. Ja bih da iskoristim priliku da dodam da je pokrovitelj ovogodišnjeg festivala koji prethodnih godina gradska opština Mladenovac, da smo prikupili značajna sredstva od sponzora i prijatelja festivala, imajući u vidu veliki broj učesnika, znači ovaj festival koji se održava, u kojem učestvuje više od 300 inostranih
gostiju, da troškovi su izuzetno veliki, obzirom da je veliki broj noćenja, veliki broj obroka koji treba pripremiti svih ovih dana, tako da ja koristim priliku da zahvalim onima koji su nam pomogli i da pozovem oni koji još to nisu učinili da nam pomognu, obzirom da se radi zaista o najznačajnijoj i najvećoj manifestaciji koja se održava u gradskoj opštini Mladenovac. Pored lokalnih medija, mi smo se trudili ovih dana da budemo prisutni na velikom broju regionalnih i nacionalnih, odnosno medija sa nacionalnim frekvencijama. Takođe i u nedelji koja je pred nama bit ćemo prisutni maksimalno u medijima, upravo u želji da afirmišemo ne samo festival, već da afirmišemo i Mladenovac i da damo svoj doprinos u kulturnoj i turističkoj ponudi ne samo Mladenovca, već i Beograda i Srbije. Kao što je Ana rekla, ovaj festival se održava po 18. put, a 9. put je u okviru Srpskog letnjeg festivala folklora, kojeg organizujemo sa našim prijateljima iz Ugljevika, iz Republike Srpske, a od prošle godine saradnju smo uspostavili i sa kulturničkim društvom Sveti Sava iz Beograda, tako da je to priča koja traje neprekidno 15 dana u našim krajima, da ne kažem u Srbiji, znači u Srbiji i u Republici Srpskoj. To je zaista jedan ogroman projekat za kojeg treba dosta i hrabrosti, i znanja i iskustva da bi se ono realizovalo. Takođe želim da naglasim veliki entuzijazam organizatora, odnosno nosioca ovih aktivnosti, to je Kulturno-umetničko društvo Šumadija, imajući u vidu da je se već do sada veliki broj radnih časova dobrovoljnog rada utrošilo u pripremi i organizaciji festivala i da tim intenzitetom ćemo nastaviti i narednih dana, odnosno sve dok se festival ne završi. Pozivam Mladenovčane da budu gosti festivala, da pozdrave učesnike festivala na defileu koji će se održati 9. ulicama Mladenovca, da iskoriste priliku da vide kulturu, običaj i tradicije drugih naroda, naročito naroda koji su verovatno prvi put u Mladenovcu, koje nismo imali prilike u prethodnim godinama da vidimo. Jednostavno treba uživati u ovom kulturnom događaju, te još jednom pozivam Mladenovčane da iskoriste ovu priliku.